U svim uređenim državama postoji kontrola vlasti i celog javnog sektora strane civilnog društva. U Srbiji je takva kontrola tek u pokušaju, a paraćinska nevladina organizacija Alternativni parlament građana je u smislu njenog uspostavljanja, kada je u pitanju sudstvo, zatražila inače javne podatke o rezultatima rada sudija opštinskog suda u Paraćinu. Sredinom jula Ministarstvo pravde je raspisalo konkurs za reizbor sudija u Srbiji pa i u Paraćinu. Dan posle toga Alternativni parlament građana je u ime mnogih građana tražio od predsjednika suda gospodina Simića da nam dostavi spisak, znači građanima opštine Paraćin koji su to zainteresovani, spisak svih sudija rangiranih po rezultatima rada. I na kraju taj spisak je danas ovde kod mene jer smo ga dobili pre par dana. Podaci su pokazali ono što je dobar deo paraćinske javnosti, pogotovo građani koji su imali sporove, već je znao. Na tom spisku se vidi da Paraćin ima nekoliko odličnih sudija, da ima nekoliko sudija sa slabim rejtingom, ali tu su takođe i sudije koje ne zaslužuju apsolutno da budu, koji su zalutali u pravosuđe. I cilj nam je da kod novog izbora Paraćin dobije kvalitetnije sudstvo, kvalitetnije sudije. Na pitanje da li će objaviti podatke koje je dobio posle reizbora ukoliko se pokaže da je politika nadvladala struku, ili će odgovorio. Ukoliko se desi da u Paraćinu bude izabran neko od sudija koji je na ovom spisku rangiran na 12. 13. 14. mesto, a ne prođe, da tako kažem, sudija koji je 3., 5., 6. ili 7., tražit ćemo validno objašnjenje od Visokog saveta ili od Ministarstva pravde. Ukoliko ne dobijemo to objašnjenje, jednostavno preduzet ćemo, moram da kažem, neke radikalne mere, nećemo dozvoliti da građanima opštine Paraćin sude koje apsolutno ne zaslužuju to. Predsjednik Alternativnog parlamenta građana najavio je da će raditi na ostvarivanju kontrole javnosti u drugim važnim društvenim segmentima, kao što su obrazovanje, policija, zdravstvo.